Pre uzimanja zamorca ili morskog praseta, neophodno je da upoznate malo bolje ovu vrstu, naročito njihove potrebe kada je u pitanju hrana. Veoma važna stvar u odgajanju vašeg morskog praseta je vitamin C. Zbog čega? Morski prasići ne proizvode sami vitamin C, pa ga moraju redovno unositi putem ishrane ili vitaminskih dodataka, jer u suprotnom mogu da dobiju veoma ozbiljno oboljenje poznato kao skorbut, koje za njihove male organizme može da bude i fatalno. Kako bi bili sigurni da prase dobija dovoljno vitamina C, morate ga hraniti sa bar 2 porcije svežeg povrća u toku dana. Preporučuje se zeleno i lisnato povrće, a spisak preporučenog je poduži, pa nećete imati problem da svog ljubimca negujete i gajite na najbolji mogući način.